U skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom, pre svega zbog bezbednosti i zaštite zdravlja, roditeljima i budućim srednjoškolcima omogućeno je da prijavu za upis u specijalizovane srednje škole obave elektronskim putem preko portala Moja srednja škola, kaže koordinatorka osnovnih škola u Paraćinskoj opštini Slavica Vulić. Ove godine, a nikada ranije, se učenici osmog razreda prijavljuju za prijemne ispite za specijalne škole, muzičke, baletske i specijalne škole za učenike sa posebnim sposobnostima. Ove godine omogućeno im je da se elektronski prijave preko portala platforme Moja srednja škola. Naravno, tom portalu, odnosno toj platformi, mogu da pristupe samo autorizovani korisnici, a autorizovani korisnici su oni korisnici koji imaju pristup učeničkim podacima, a to su naravno njihovi roditelji ili zakonski staratelji koji imaju svoje naloge u platformi, odnosno na portalu Moj S-dnevnik. Tako da preko tog portala Moja srednja škola moći će roditelji i učenici da prate sve relevantne informacije i da dobiju sve relevantne informacije vezano za upis u srednju školu. Ono što može da se uradi preko tog portala je da se elektronski prijavi za prijemni ispit u specijalizovane škole, onda mogu da prate završni ispit i da ulože prigovor na rezultate završnog ispita, mogu da prate sve informacije vezano za završni ispit i za sve srednje škole, tamo će imati relevantne informacije. Osim elektronskog, omogućeno je i neposredno prijavljivanje podnošenjem obrasca prijave za polaganje prijemnog ispita. Učenici mogu elektronski i da se upišu u željenu školu koju upišu preko liste želja. Naravno, sve ovo moći će da se obavi i lično dolaskom u osnovnu školu, odnosno u srednju školu kao i do sada. Učenicima skrećem pažnju da je u toku prijava, znači za specijalne škole, od 12. do 15. aprila to mogu da urade preko tog portala Moja srednja škola, a 15. i 16. aprila to mogu da urade direktno u tim srednjim školama u kojima će u maju mesecu polagati prijemni ispit. Prijemni ispiti u specijalizovanim srednjim školama počeće od 7. maja, dok će prema kalendaru aktivnosti konačni rezultati biti poznati 19. maja. Što se tiče završnih ispita za ostale srednje škole, oni su planirani za 23., 24. i 25. jun, dok će prvi preliminarni rezultati na nivou škola biti poznati već 27. juna, a objavljivanje konačnih rezultata završnih ispita je 2. jula.